Centralna banka ne treba da ograniči kamatne stope već nizom drugih tržišnih mjera i uvođenjem reda da utiče na visinu kamata, kaže u razgovoru za Atlas televiziju dekan MBS-a Dragoljub Janković. Uočava se znači od centralne banke, odnosno našeg regulatora, bankarskog sistema, ovaj problem i u principu su do sada bile preduzete dvije mjere. Prvo su to bili apeli, a zatim i priča se o pa se onda pričalo o ograničenju kamatnih stopa, što je i urađeno na neki način. Znači, obje mjere u principu nisu standardne i uobičajene mjere za tržišni način privređivanja. Znači, ono što bi trebalo razmisliti jeste da se znači osmisle mjere koje su primjerene znači tržišnom načinu poslovanja finansijskog sektora i privredno, imajući pri tome na ovom i privredni sektor. U uslovima krize je uobičajeno da kamatne stope budu niže kako bi privreda mogla lakše da se oporavi i da podnese opterećenja. Kod nas to nije slučaj jer su kamate, kako je pokazalo istraživanje MBS-a, visoke. Kamate su visoke jer postoje visoki rizici, ali u periodima oporavka rizici su svuda prisutni, kaže Janković. Ali je pristup ipak drugačiji, znači radi se o tome da se djeluje sa osmišljenom, znači politikom kamatnih stopa. Pri tome treba imati u vidu da u okviru finansijskog sistema zemlje, znači bankarski sistem je jedan samo segment, a osim finansijskog ovog sektora imamo i privredni sektor. Znači onaj ko može jedino da to reguliše jeste regulator. On potencira da centralna banka može da sprovede niz mjera koje se sprovode svuda u svijetu, navodeći da se tržište ne smije prepustiti samom sebi. Slobodno djelovanje ponude tražnje u principu usporava oporavak. On je sasvim moguće, ponuda i tražnja slobodna je bila, da tako kažemo, i prije krize, pa je izbila kriza u svijetu. Znači, očigledno u tim poremećenim uslovima privređivanja neophodno je da regulator djeluje određenim mjerama i ako se to ne radi, onda će oporavak biti mnogo duži, mnogo sporiji. A takav oporavak, Janković kaže, najviše utiče na privredu, pa je shodno tome veliki broj preduzeća ugašen. Jedna određena masa novca koja je trebala da bude zadržana u privredi da bi se kompanije lakše oporavile, one su preko visokih kamata prešle u bankarski sektor. Sad imamo situaciju da banke imaju dovoljno kapitala, ali da uočavaju da je vrlo rizično plasirati taj isti kapital. Znači stvara se jedan začarani krug. Sve ovo je dovelo do toga da ima dosta novca u bankama, a premalo u privredi, čime se regulator mora pothitno pozabaviti, zaključuje Janković.